klinike, kao i objekta za majke pratilje djece koja dolaze iz drugih BH gradova. Važnost roditeljske kuće je nebrojeno puta rečena, koliko je bitno da su roditelji blizu djece, koliko je bitno da mogu doći i braća i sestre, koliko je bitno da dijete što manje boravi u bolnici. Pored ovih projekata, u UK centru u Sarajevu kažu da je potrebno što prije rješavati i druge probleme, među kojima i uspostavu kancer registra na nivou Bosne i Hercegovine. Web portal bhrt.ban napravio je redizajn